الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت إذا شئت تجعل الحزن سهلا سهلا اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Zahvala pripada uzvišenom gospodaru na njegovim neizmjernim blagodatima. Gospodaru naš, nijedne blagodati pri sebi nemamo da nam je ti nisi darovao. Molimo te, počasti nas da na blagodatima zahvalni budemo, na iskušenjima strpljivi budemo, da budemo od iskrenih robova tvojih i od onih za koje si ti rekao oni neće ni za čim tugovati, niti će se bilo čega bojati. Amin. Salavat, selam, pečat svih poslanika Muhammedu, časnoj plementoj poroci, velim ashabima. Gospodaru naš, u istinu ništa nije lahko sem onoga što ti ne učiniš lahkim, pa te molimo najvećim imenom tvojim, olakšaj nam samo ono što nas vodi tvome zadovoljstvu i tvome džennetu. Gospodaru naš, nemamo znanja doli onoga kojem si nas ti poučio. Molimo te da nas počastiš da na najbolji mogući način živimo ono čemu si nas ti poučio. I milošću tvojom uvedi nas među iskrene robove svoje. Amin. Draga braćo i sestre, evo se nastavljamo družiti sa hadisima Rasulullaha sallallahu alaihi wa sallam. I svi mi na ovome svijetu biramo društvo. Davno sam pročitao jednu lijepu rečencu. Wa hayru jalisin fi zamani kitabu. Kao da je najbolje sjelo možeš napraviti sa knjigom koju pročitaš. Blago li onome ko uzme Allahovu knjigu pa sa njom napravi sjelo, pa čita. I evo ovaj ajet koji ste malo prije čuli, nekako nikoga ne može ostaviti ravnodušnim, gdje gospodar kaže وَالَّذِينَ يُؤْتُونَ مَا آتَوا وَقُلُوبُهُمْ وَجِلَةٌ. I oni koji daju od onoga što im je Allah dao, a srca im treperi. Ovo vođile znači doslovno srce mu treperi. I gledaj ovaj prvi dio, oni koji daju od onoga što im je Allah dao. Sve što ti Allah dao je prilika da se Allahu približiš. Ako to uradiš, prvo što treba da ti dođe ovo stanje koje se spominje u ajetu, وَقُلُوبُهُمْ وَجِلَ, a srce će treperiti, اَنَّهُمْ إِلَا رَبِّهِمْ رَاجِعُونَ, vraćaju se Allahu, a ne znaju da li im je to kod njega primljeno ili ne. Posebno u ovim danima koji su za nas vrlo teški, kada se obilježava i 20 godina od genocida u Srebrenici, gdje se podsjećamo na neke od istina, ja sam se uvijek ne čudio, nego divio kako je Resulullah u nekoliko rečenica mogao tako jako na ljude djelovati. Sjećam se jedne od hudbi Resulullaha, sallallahu alaihi wasallam, samo je ponavljana jedna riječ. Ovako kaže Resulullah, gospodaru moj, ti si istina. Gospodaru moj, džennet je istina. Gospodaru moj, Kur'an je istina. Gospodaru moj, susret s tobom je istina. I to je bila hudba Resulullah. Podsjećao ljude na istine. I mi evo danas, 24 godine od genocida u Srebrenici se podsjećamo na istine, jel? Prvo, genocid se desio, to je prva istina. Druga istina je desio se nama. Genocid se desio nama. I treća istina, oni koji su počinili genocid koji se desio nama i dan danas ga negiraju. To su činjenice s kojima moramo se suočiti. Kada sam dolazio ovdje, vidim mašala da je nastavio ovaj običaj da donesete nešto, da dajete sad, ako zapamtite, za najtežije trenutke, ostavi one trenutke kada si radi Allaha neku sadakuda. U hadisima se spominje kad je najveći belaj, doslovno zatvore se svi putevi. Allah radi sadake koji si dao dok si bio zdrav, dok si bio u stanju imetka, Allah to otklanja. I zato ustrajte, sadaku redovno, i ako možeš da je pokriješ, da je niko ne zna, da ni onda uđeš u ovaj ajet. Oni koji daju od onoga što im je Allah dao, a srce im trepere jer znaju da se Allah vraćaju. I na akšama, evo prije nego što uđemo u današnji hadis, dok smo učili ovu suru, idha zulziletil ardu zilzaleha. Malo trebamo, pokušajte, bit ćemo prisutni u namazu kada pratimo prijevod onoga što nam gospodar naš govori. Kada se zemlja strašno potrese, nama se malo nešto potrese pa se prepadne. Sad zamisli kompletan kosmos kad se zatrese, zemlja. I zemlja iznese وَأَحْرَجَتِ الْأَرْضُ اَثْقَالَهَا. I zemlja izbaci svoje terete. Između ostalo kaže izbaci one koji su na pravdi Boga ubijeni pa su se sakrila njihova tijela. Sve ono što su ljudi mislili da će pokriti, sakriti zemlju,
Allah će izvesti. I onda na kraju sure, jedan ajet, hoću možda da ga večeras na jaci ponavljajte u sebi, malo kako to kaže naš narod, devamite. Što znači devamite? Kad uzmeš jednu misao, pa joj se stalno vraćaš. Kaže gospodar, فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرَ يَرَ ko uradi koliko trun dobra, vidjet će ga. I ko uradi koliko trun zla, vidjet će ga. Zanimljivo, ja sam uvijek mislio vidjet će nagradu i kaznu. Zamisli subhanala insana koji je ubio čovjeka na pravdi Boga. Ne da će vidjet kaznu za to, nego će vidjet, Allah će mu dat, ponizit će ga pred svim ljudima da vidi to što je uradio. Jedne prilike se Rasulullah osmijehnuo. Kaže Allahu poslaniće, što se osmijehnuo? Kaže, čudim se kako rob se obraća svome gospodaru. Kaže, kako Boži poslaniće? Allah mu prikazao sudnji dan, kaže, reći će rob gospodaru, zar mi nisi obećao da mi se neće zulum učiniti? Kaže, jeste robe moj. Onda ne prihvatam svjedoka, doli sebi. Onaj koji učinio zlo reće, ne prihvatam svjedoka, doli sebi. Kaže mu gospodaru, red, ti sam sebi svjedok. Fejuhtemu ala fihi, kaže se u hadisu, Allah će mu onda zapečati tu usta. I kaže, svjedočit će mu ruke i noge. To u suri Jasin, el jeume nahtimu ala fuahim, danas ćemo im zapečatiti usta njihova, otukel limuna ejdihim, i govorit će nam ruke. Otešhedu arđuluhum bima kanu jeksibun, i svjedočit će njihove noge, šta su oni radili. Ja bih vas zamolio na samom početku da se sjetimo imama Buharije, svih čestitih robova, posebno onih robova koji su na pravdi Boga ubijeni, jednom dovom il fatihom, ridajem lillahi il fatiha. hadis, babul qira'ati fil iša'i, poglavlje, čitanje, odnosno učenje Kur'ana na jaci namazu. Vi znate da je čitanje Kur'ana, odnosno učenje Kur'ana, jedan od sastavnih dijelova namaza. Wa rattilil Qur'ana tartila, kaže gospodar, lijepo, razgovijetno uči Kur'an. Kažu da je Hazreti Omer imao običaj da hoda ulicama Medine. I kaže, onda bi znao, pored nekih od kuća, sjest i satima biti. Jer bi ukućani klanjali noćni namaz i tako bi lijepo učili Kur'an da bi Omer uživao. Kaže, znalo se desiti, jedne večer je došao, kaže, bio sam ispred jedne kuće, čuo sam da neka starija je žena bila, da kaže, uči ajet gdje gospodar kaže da će stanovnici dženneta spominjati, kaže, mi smo te gospodaru na dunjalku zvali, pa ti od nas otkloni kaznu. Ona je provela pola noć učeći, samo ponavljajući taj ajet. Kako je to prisustvo srca? Učenje ili kirajet je sastavni dio i života vjernika. I zamolio bih vas, kada gledate prvi i posljednji ajet koji su objavljeni, prvi ajet koji je objavljen je ikra bismi rabbike alladhi khalaq, uči u ime gospodara svoga koji stvara. I ako hoćeš da znaš odakle dolazi snaga, gledaj ko ima znanje, ko ima informaciju, ko uči, ko čita. To nama prva objava. A znate koji je zadnji ajet? Zadnji ajet, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Budite svjesni dana kada ćete se Allahu vratiti. U 23 godine objavljivanja Kur'ana, između prve objave, uči u ime gospodara svoga. I dok smo učili, dok smo radili, Allah nam je dao da dušmani nad nama nikakve vlasti nisu imali. Ali posljednji ajet kaže, budite svjesni dana kada se vraćate Allahu. Kao da je to jedan zatvoreni krug. Sve što radiš, radi u svijesti da će se Allahu vratiti. Jedna lijepa knjiga ima o tehnikama čitanja, kaže kad bi čovjek bilo šta 15 minuta čitao svaki dan, za godinu dana bi mogao sa univerzitetskim profesorom sjeti razgovarati da kaže, pa lijepo imaš informacija, dobro poznaješ tematiku. 15 minuta, 365 dana. Nedavno jednom bliskom insanu kažem, nemoj da ti dan prođe da nisi pola sata čitao. Odvoji se od mobitala, odvoji se od ovih slika, jer šta slike radi, praznije ti emociju. Kad vidiš osobu do koje ti je stalo, stalno vidiš. Pa lijepo je, kako kaže Imam Gazali, lijepo se nekad i udaljiti od nekoga ako ga voliš. Pogledaj, poželiš. Danas imate situaciju da mali ovi ekrani crpe emociju. Crpe sposobnost percipiranja, da ti sklopiš sebi neku sliku koja je cijela, koja nije fragment, koja nije status na Facebooku, ja. Oteo je dio sebe i pokazao ti to. I zato je čitanje. Nedavno sam bio sa 40-ak ovih univerzitetskih profesora iz čitavog svijeta. Glavni zaključak je bio da bez čitanja i bez povratka tim temeljnim vrijednostima ne može. A mi imamo
pojam kirajeta, imamo kirajetu namazu, imamo prvu objavu, uči u ime gospodara svoga koji stvara. I evo imamo poglavlje, imam Buharija, kaže Babul kirajeti filajša, poglavlje učenje namaza, učenje Kur'ana u najaci. I ne koristi termin tilavet, jer imate tela, jel, učiti Kur'an, nego termin kirajet. I kada gledate danas narode koji su, hvala Allahu, jel, od muslimanskih naroda napravili neki iskorak, to su oni narodi koji nisu zaboravili na ovo prvo ikre. Drugo, kaže imam Buharija, poglavlje učenje, jel, kirajet ili čitanje u najaci namazu. O jaci namazu smo puno puta govorili, ako se sjećate. Evo da ponovimo još jednom hadis Božijeg poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Men sallal iša'e fehuva fi zimmetillah. Šta će te motivirati da uradiš neko djelo? Kad znaš koja je vrijednost toga djela. Ima nekoliko stvari koje motiviraju. Jedno te motivira kad si svjestan ko te vidi. Kad si svjestan da te Allah vidi, to je najjača motivacija. Kad si svjestan da neko djelo u kojem te Allah vidi ima veliku nagradu, to onda dodatna motivacija. Allah te vidi, još je to djelo koje ima ogromnu nagradu. Kaže Resulullah sallallahu alaihi wasallam, ko obavi jaciju namaz, on je pod Allahovom zaštitom sve dok ne osvani. E sad zamisli kad ujutru, isto tako se za sabah kaže, ako klanja sabah, ima u jednoj predaji u džematu, u drugoj predaji klanja i sam. Jer nekad ne možeš stići, imaš obavezu, imaš. Klanja sabah, pod Allahovom je zaštitom. Klanja jaciju, pod Allahovom je zaštitom. Dakle, puno puta smo to spominjali. I šta će čovjeka motivirati? Kad ti je drago da te Allah vidi. Kad osjetiš radost. I drugo, znaš koja nagrada ide za djelo. Tada pohrliš da uradiš. Kad znaš, kaže Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem, tebe sumuke fi vođi jehike sadaka. Kaže, tvoje vedro lice, osmijeh prema bratu muslimanu, prema tvome bratu i sestri, ti je sadaka. Ti onda daješ sadaku, uvijek ti je lice vedro. Zašto? Zato što hoćeš da ostvariš to što se obećava u hadisu. Hadesena Halad ibn Jahja, prenio nam je Halad ibn Jahja, kale hadeseni Mis'ar, od Mis'ara hadeseni Adi ibn Thabit, semija Bera, od Adija ibn Thabita, od Bera'a, da je čuo. Kale semijetu nebije sallallahu alaihi wa sallam. Kaže Bera ibn Azib, to je jedan od ashaba Resulullaha sallallahu alaihi wa sallam. Kaže, čuo sam vjerovjesnika sallallahu alaihi wa sallam, jakra u tini wa zejtun, kako uči suru tin, jel, sura koja se zove po smokvi. U tini wa zejtun, tako mi smokve i masline fil iša'i na jaci namazu. Wama samijetu ahadan ahsana sautan minhu av kiraetan. Kaže ovaj ashab, Resulullah sallallahu alaihi wa sallam, nisam čuo nikoga ko je ljepše od njega učio i ko je imao ljepši glas. Ljepši glas i ljepše uči. Ovaj hadis, Resulullah sallallahu alaihi wa sallam, govori koliko su ashabi njegovali lijepe trenutke. Nekada jedan od ashaba je bio na postelji, pa došla mu Hanuma i počela malo, vidi ga nepokretan, vidi ga pred preseljenje, samo što. I počela ona govoriti, joj, vidi kakav ti je hal. On je počeo podsjećati na lijepe trenutke. Sjećaš se kad smo bili tu i tu? Sjećaš se kad smo bili tu i tu? Sjećaš se koliko nam je dana Allah poklonio pa smo bili? Sjećaš se kad je bilo? Sjećaš se kad smo dobili dijete? Sjećaš se kad nam se dijete oženilo, udalo? On umire, ali podsjeća na što? Podsjeća na lijepe halove. I zato blagoli onome koji je svjestan da 90 i više posto ljudi će imati lijepe halove u životu. Pogledajte samo, uporedite broj onih koji su patni u odnosu na one koji su danas zdravi. Jesam li danas rekao, jel, hvala ti gospodar, danas čitav dan zdrav. Mogu jest, mogu pit, mogu se sa hababima susresmo. I zato, ovo prvo što hoću iz hadisa da uzmijete, Bera se sjeća trenutka kad je slušao Resulullah da uči Kur'an. I u tom trenutku, zato sam rekao, jedno je događaj, a drugo je sliku koju ti neko dadne. Jedno je kad pročitaš, jedno je kad doživiš. Kako kaže, ona je čitao na Drim Čuprija. Šta on kaže? Šta čitao? Kaže, hodo. Otišao, prešao preko mosta i kaže, hodo. Eto, to je otprilike razlika. Bera je na jaci. Sad zamisli poslanikovu džamiju. Evo, otprilike kao tabački mešćin. Nije ti nešto ukrašena. Nije nešto raskošna. Nema krov. Čak kažu da su mogli baku ruku podignu, mogli su dotaći krov džamije poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Nije bila raskošna kao što su mnoge džamije danas. Ali je izvela čovječanstvo ljude
koji nisu živjeli za sebe, izvela čovječanstvo ljude koji su sprečavali nasilnike da čine nasilništvo, zulumčare, nepravednike da čine nepravdu. I on sad, kad on kaže, čuo sam Resulullaha da uči to i to, zapamti, kad te Allah počasti lijepim trenutkom, taj lijep trenutak se duboko usadi u tvoje biće. Duboko se usadi. I to Resulullah spominje kao bijele tačke. Znaš, kad se nešto lijepo desi, osjetiš unutar sebe, lijepo ti unutra. Kad učiniš neki grijeh, jel da isto stisnije se. Onda kaže Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, na kraju ili bude bijelo ili bude crno. I Bera kaže, čuo sam Resulullah sallallahu alejhi ve sellem kako uči u Atini u Zejtuni. Ovdje hoću da imate, ne da se sjeća da je klanio sa Resulullahom, nego se sjeća što je Resulullah učio. Sjeća se svoga hala, stanja. I pogledajte ovo, često se vezujemo, nekada ljudi fenomenalno govore, ali ne osjećaš slast u njegovome govoru. Što ne budi kod tebe lijepe osjećaje sa Allahom Dželešanu. Ne budi u tebi ljubav prema Resulullahu sallallahu alejhi ve sellem. I zato ulema kaže, nikad nemoj pokloniti svoje vrijeme onome ko ne podiže tvoj hal, ko ne podiže tvoje duhovno stanje. Ako vidiš da si nakon nekog susreta slabiji, da malodušniji, da te obuzima, nemoj, poklonio si nekome ko nije dostojan tih tvojih minuta, tih tvojih sata tvoga života kojeg se mu poklonio. Dalje kaže ovo, kaže, u Atini, u Zejtuni, vi znate zašto ovo tako mi smokve i masline, to je aluzija na koji, na Isa pejgambera, jel? Jer je smokva i maslina aluzija na Palestinu. Jer je Palestina zemlja smokve i masline, tako se naziva. U Aturi Sinin, jel? Sinajska gora je aluzija na koga? Na Musa, alaih salam. U Hadal Beledil Emin, i tako mi ovoga bezbjednog mjesta, na koga je to? Mekka, jel? Znači, sva tri poslanika su spomenuta. Sva tri mjesta gdje su objave došle su spomenute i sve tri objave su spomenute. I Kur'an, i Tevrat, i Inđil. I zanimljivo, Abera kaže, bio sam u džamiji s poslanikom, sallallahu alejhi ve sellem, i čuo sam ga kako uči, tako mi smokve i masline, odnosno mjesto gdje je objavljen Inđil, u Turi Sinin, mjesto gdje je objavljen Tevrat, u Hadal Beledil Amin, a on je gdje bio s poslanikom? Bio u Medini, nije bio u Mekke. Šta znači njegova te trenutke? Dalje kaže, وَمَا سَمِيَتُ أَحَدًا, nisam čuo nikoga, أَحْسَنَ سَوْتًا مِنْهُ, da je imao ljepši glas od njega, أَوْ قِرَاءَةً, ili da je ljepše učio. I ovo je sada pitanje ljubavi ashaba Resulullaha sallallahu alaihi wasallam prema njemu, jer zna se da je sam Resulullah govorio nekim od ashaba, uči Kur'an, ti imaš lijep glas, ljepši nego što je Resulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaže, volim da slušam od drugog. Čak je jedan od ashaba rekao, počeo plakat, kaže, Boži poslaniće, ja tebi da učim, a tebi Allah objavio. Kaže mu Resulullah, volim Ubej ibn Ka'b, kaže, volim Ubeja da to slušam od nekoga, da Kur'an slušam od drugog. I ovo vas posebno želim usmjeriti. Kad imate vremena, sad hvala Allahu na ovim tehnološkim i tehničkim pomagalima, možete to. Pustite sebi neko lijepo ko uči Kur'an. Ali poprati to i onim značenjem. Jer je najopasnija stvar da nešto učiš, a da si ti u jednoj dolini, da je to skroz u drugoj dolini. Evo ti pogledaj samo kraj suri, idha zulzilat il ardu zilzalaha. Kad je čovjek svjestan ko uradi koliko trun dobra, vidjet će ga. Kako drugačije ćeš se u namazu osjećati. Drago ti. Zamisli, dođe sudnji dan, Allah tebe počasti, vidiš akšan namaz. Vidiš, došao si da čuješ nešto o Allahu. Došao si da naučiš nešto o Resulullahu. I šta? Večeras pred akšan obukao se, sredio se, odo klanjat akšan, odo čut nešto o Allahu poslaniku, nešto što će me oplemeniti, što će mi podići moje lijepe osjećaje, odo sa ahbabima se druži do jaci. I sad zamisli onoga ko je u neposlušnosti Allahu i onoga ko je u poslušnosti Allahu. Nisu isti. Nisu isti. Ovdje također, ono što trebamo imati na umu jeste da je Bera ibn Azib odabrao da bude sa Resulullahom sallallahu alejhi ve sellem na tom akšamu. I postoje stanja koja mi biramo i stanja koja mi ne biramo. Ne možeš kazati nekada kad si tužan, neko ti kaže nemoj biti tužan, ali ne biram, takav sam. Nekad ustaneš, imaš neku radost u srcu. I ovdje hoću da imate na umu jednu stvar. Stanja koja biram,
određuju kakav će naš status biti u stanjima koje ne biram. Šta znači? Ja ako sam odabrao da budem u dobrom društvu, to je moj odabir. Odabrao sam večeras da dođem u džamiju. Odabrao sam da se družim s onim koji ne lažu. Odabrao sam da se družim s onim kojima dunjaluk nije najveća briga. Koji me neće radi dunjaluka izdat nož mi u leđa zabiti. To je moj, ja sam odabrao da budem i u tom stanju, i u tom društvu, i u tom okruženju. Dođem u nevolju. Ja ne biram ko je oko mene, ja sam već odabrao ljude. Ili imam ljude u sebi ili nemam. Jel razumijete koliko je bitno? Kad ne možeš da biraš, roditelje nisi birao, moraš i prihvat takve kakve jesu. Jer sa Allahu približavaš kroz razumijevanje da nisi to birao, nije to do tebe. Međutim, stanja koja biramo određuju nas. I zato hoću jednu dovu Resulullaha sallallahu alaihi wasallam i njome ću završiti. Prije toga da kažem, žao mi je, pratite ovo što Međlis radi. Jučer smo imali dobru promociju knjige Dječak sa rukama starca. Ovaj Bekir je govorio. 79. godište, sa 16 godina izašao. Zašto vam kažem, i on je odabrao društvo tih ljudi s kojima je 9 mjeseci po šumama oko Srebrenice bio u nekim bajtama, u nekim zemuncama. I eto, upoznao sam ga preključe u Ilijaš juče, ali šta mi je bitno? Nemojte, braćo i sestre, kad imate situaciju da možete da uzmete jednu životnu priču koja je dragocjena, koja tebe i mene uči da je život ozbiljan, nemojte, uzmite, pogledajte o čemu se radi. Ja sam to već je naučio, tako mi je Allaha 30, mogu biti 30 stvari dat koje sam naučio. Jedna od najtežih je kad on kao 16-godišnja kaže, nailazi grupa stariji, neće da nas uzmu. Znaju me, rođak moj neće da me uzme. Da me vodi na slobodnu teritoriju. Ostavlja me. A zar nije Resulullah rekao, sallallahu alejhi ve sellem, musliman muslimana ne smije ostati. Možda bi Allah dao bereketom ti momčića od 16 godina da izađu. Možda nisu, kaže, nisu ni izašli ti. 30-ak sam stvari naučio i samo razmišljam. Pa gledam njegov odnos pa. I onda, hoću sa vama da to podijelim prije ovoga hadisa i završetka. Ljudi, ne možete da vjerujete. Samo da je neko koji još se lomi, hoće li redovno klanjati, hoće li redovno postiti, hoće li ići u dobro društvo ili će ići kod onih koji su pustili, hajde, možeš ti svakako rad, možeš svašta rad, doći ti domna, pokajat će ti, stani bolan, ne mogu ja nazad, ja ne mogu više nikada imati 20 godina na dunjalu. Te godine su prošle, kaže Bekir, njih je 6-9 mjeseci, tek u aprilu izašli 96. Kaže, dolazi Ramazan te godine, kaže, svaki dan smo Ramazana postali. Svaki dan, a drugi jedan mevlid je čestit insan srebreničan, kaže 3 mjeseca sam se hafze izvlačio, tako mi Allaha nijednog namaza nisam ostavio. Da jemu muzmijem klanjam. I tad sam se uvjerio da Allah je taj koji daje snahu. I to je ovo, to je ovaj hal koji nas bera podsjeća. Bio sam u džamiji sa Rasulullahom i učio je suru Vatini i Vazeituni. Njegu je taj trenutak. Taj mi je trenutak bitan. Zašto? Koji hadis hoću sa vama da podijelim? Ovi zadnji par minuta, braćo i sestre, Božji poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, ja sam taj hadis prije jedno 4 godine ovdje rekao. I nema mi ništa draže, nego kad mi dođe momak jedan, kaže, sjećaš se Hafize, 2005. ti bio u Sokolović koloniji. Govorio si o tome i tome, ja, kaže, od tog dana nikad više tu dovu nisam ostavio Resulullaha, sallallahu alejhi ve sellem. To mijenja odnos prema stvarima. Ovdje sam to spominjao, evo ja ću opet ponoviti. Kaže Resulullah, sallallahu alejhi ve sellem, Allahumma inni a'udhu bike min al-ajzi wal-kasar. Gospodaru moj, tebi se utječim od ljenosti i od nemoći. Jer pazite, imamo 2 stanja, ljenost i nemoć. Jel nemoć bira, jel neko bira da bude nemoćan? Ne biraš. To dođe, ne možeš. Ali je ljenost za nas, za narod, za nas Bošnjake, za muslimane. Ljenost je stanje koje mi zabiremo. Kaži, neću da idem na sabah. Kažem, neću sa babom da se sretnim, neću brata da pomognem, neću ovome da dadnijem podršku. Ja sam odabrao da budem lijen. E pazite, kad odaberem jednom, pa 2 puta, pa 5 puta, pa 10 puta da budem lijen, dođe stanje, ja gledam pred sobom situaciju, ali ne mogu da utječem. Što? Jer sam svojom ljenošću otvorio vrata tom stanu koje mi je došlo, a ja ga ne odabirem. I da završim time, i onda sam spominjao to vama. Nema mi težeg momenta. U smislu onoga što se desilo, svjedočanstvo koje sam čuo od bliskoga baba, kaže, svojim sam to očima gledao. Genocid je počinjen po čitavoj Bosni.
Srebrenica je samo najintenzivnije, najintenzivnije učinjeni genocid. Kaže, dole u Hercegovini, u istočnoj Hercegovini, izvode čovjeka, snimljen je, kaže, ja sam prevodio ta kaseta, video, to je video zapis, Vojska Republike Srpske, izvodi čovjeka iz kuće njegove. U naručju drži dijete od 2-3 godine. Pitaju ga, ima li ti supruge, ima li ti ženi? Kaže, ona otišla u susjedno selo, hvala Bogu. Kaže, ima moja mati unutra, nema niko se majke. Kaže, ali ona je nepokretna na krevetu. I kaže, zapali balu sjena koja je tu bila i onda mu iznesu majku i živu je baci na lomaču. I kaže, on se morao poslije liječiti jer je to gledao svojim očima. Kaže, tad sam čuo zabilježen snimak vriska koju u životu nisam čuo. Ali kaže, tu se ne završava stanje nemoći, je to nemoć, džaba nije. Kaže, u naručju mu dok on vrišti ubijaju njegovo dijete. I ostavili su ga Hafize u životu, kaže, bio je ovdje u Hagu i svjedočio je. Zamislite koliko je taj čovjek kroz kakvo iskušenje prošao. Ja vas molim da ništa večeras ne ponesete, nego ovo pitanje lijepih stanja. Čuvajte lijep hal. I čuvajte, ako u ovom trenutku osjećaš neki teret odgovornosti da bi trebao nešto uraditi i za umet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, i za svoj narod koji pripada, da ti kao student, kao neko ko radi, kao neko ko upošljava, ovo, gospodaru, utječem ti se od ljenosti i od nemoći. I kad nema ljenosti, Allah će te zaštititi od stanja nemoći. Ja molim gospodara da nas počasti svakim dobrom. Euzu billahi minash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Alhamdulillahir-rabbil-alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad. As-sadiq al-wa'd al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Gospodar naš, počasti nas, nemoj nas ponist. Gospodar naš, oprosti nam grijehe, nemoj nas kazniti. Gospodar naš, molimo te svako dobro kod tebe, molio tvoj miljenik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Gospodar, počasti nas da tebi odani budemo. Gospodar, počasti nas da odvažni i hrabri u dobru budemo. Najvećim temenom molimo, gospodar, počasti nas džennetom i svakim djelom koje džennet približava. Ja Rabbi, udalji od nas, od voljenih naših osoba, džehennem i svako djelo koje džehennemu približava. Gospodaru, tebi se utječemo od ljenosti i od nemoći. Gospodaru, tebi se utječemo od ljenosti i od nemoći. Gospodaru, tebi se utječemo od ljenosti i od nemoći. Zaštiti nas od svega od čega štitiš iskrene robove svoje. Počasti nas da se uvijek u dobru ukupljamo. Počasti nas da volimo one koji tebe voli, koje voli ona djela kojima se tebi približavaju i molimo te da se nikada našem narodu ne desi ono što se desilo 90. godina. Najvećim temenom molimo da mi u tome imamo svoju ulogu. Počasti nas da budemo učeni, pobožni, čestiti robovi tvoji. Počasti nas da ispunimo emanete kojima se nas ti iskušao. Najvećim te imenom molimo, gospodaru, iskušao si nas mnogim blagodatima svojim, pa nas počasti da na njima zahvalni budemo. Gospodaru, daj nam da budemo strpljivi u belajima i nedaćama i počasti nas da budemo proživljeni u društvu svog miljenika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alel mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Fatiha.